U okviru obeležavanja Dana evropske baštine 9. oktobra u biblioteci Dimitrije Tucović u Lazarevcu održana izložba obrednih hlebova uz posebnu promociju kosovske strugane pogače koja je predložena za upis u registar nematerijalnog kulturnog nasljeđa Republike Srbije. Strugana pogača, poznata kao pogača sa dušom, vekovima se priprema u domovima ljudi sa Kosova. Ona nosi duboko simbolično značenje dobrodošlice i deo je mnogih važnih običaja, slave, Božića, Uskrsa, kao i venčanja, krštenja i pogreba. Tokom egzodusa ovaj običaj je prenesen i u druge delove Srbije gde nastavlja da živi kroz nove generacije. Jednostavna receptura, kvasac, brašno, so, šećer i voda čini ovu pogaču pristupačnom, a ipak posebnom u svojoj ulozi u tradicionalnoj kulturi. Na svečanosti su govorila direktorka biblioteke Jasmina Ivanković, etnolog i muzejski savjetnik Snežana Šaponjić-Ašanin iz Narodnog muzeja u Čačku, regionalni koordinator za nematerijalno kulturno nasljeđe za centralnu Srbiju, kao i Milica Stojković, inicijator upisa ove pogače u registar. Pored izlaganja, publika imala priliku da učestvuje u takmičenju i u degustaciji više od 20 struganih pogača koje su pripremile vešte domaćice iz Lazarevca i okoline. Za ovu priliku posebno su stigle i pogače sa Kosova, što je doprinelo autentičnosti ovog događaja. Žiri, koji su činili Snežana Šaponjić-Ašanin, tehnolog Mirjana Damjanović i direktorka biblioteke Jasmina Ivanković, imao je zadatak da oceni najbolje pogače, dok je događaj posetiocima pružio priliku da osete i vide bogatstvo tradicije, kulture i običaja kroz hleb, kao simbol zajedništva i gostoprimstva.